Pravni centar za omladinski razvoj u saradnji sa Tehničkom školom Brčko organizovali su sportski turnir Sportom protiv nasilja koji se održava u sklopu projekta Inicijativa mladića povodom 16 dana aktivizma. U sklopu turnira donirana je značajna sportska oprema za potrebe rada tehničke škole koja se sastoji od mreža za golove, stolnog tenisa sa pratećom opremom i fudbalske lopte. Želimo mlade potaknuti da se bave sportom. Uključili smo veliki broj odjeljenja, kako muškaraca, tako i djevojaka, jer smatramo da je nešto sport jako dobra alternativa kada govorimo o prevenciji nasilja među srednjoškolcima. Ova vrijedna donacija uveliko će pomoći učenicima tehničke škole u realizaciji nastave u narednom periodu. Sve što dobijemo je dobro došlo, naravno, a pogotovo ovako konkretne stvari koje služe za realizaciju nastave. Današnjem događaju prisustvovali su i predstavnici Odjeljenja za obrazovanje Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Obzirom da i projekat sam ovako obećava po svom nazivu i sigurno da je bliži po svom sadržaju omladini, ubijeđeni smo da će dati jako dobre rezultate, tako da ta uvezanost dobrog i korisnog sigurno će se pokazati kao svrsishodna. U fudbalskom dijelu turnira učestvovalo je 45 odjeljenja tehničke škole.